se dnevni red dopuni tačkama. Razmatranje predloga odluke o pokretanju postupka otuđenja neizgrađenog građevinskog zemljišta iz javne svojine opštine Knjaževac i to katastarskih parcela broj 7357/10 i 7557/12 katastarske opštine Knjaževac. Razmatranje javnog oglasa radi otuđenja neizgrađenog građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Knjaževac putem javnog nadmetanja, razmatranje predlog odluke o pokretanju postupka otuđenja neizgrađenog građevinskog zemljišta iz javne svojine opštine Knjaževac i to katastarska parcela broj 3557/15 katastarske opštine Knjaževac, razmatranje javnog oglasa radi